Druga sezona najvećeg regionalnog TV šoa X Faktor Adria od marta počinje i u programu radiotelevizije Republike Srpske. Nova sezona će imati regionalni karakter jer će se emitovati u Srbiji, Crnoj Gori, Makedoniji, Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Predaudicije se održavaju u 8 gradova regiona, a naša medijska kuća danas je bila domaćin audicije u Banja Luci. Nakon Skoplja, Podgorice, Splita i Zagreba, predaudicija X Faktor Adria održana je i u Banja Luci. Stručna komisija saslušala je danas sve kandidate koji su se prijavili za učešće. Nekoliko stotina kandidata u Banja Luci dobilo je šansu da pokažu svoje pjevačke mogućnosti i takozvani X Faktor. Bilo je uzbudljivo, zabavno, ljudi su zaista predivni. Nisu bili ozbiljni, smejali su se, super je zaista bilo. Da li su te nešto pitali ili si jednostavno samo otpjevala pjesmu? Pitali smo ono, jesam li nastupala, jel prvi put da nastupam. Smatramo da smo rođene zvijezde i da trebamo večeras da budemo na dnevniku. Ja sam prezadovoljna nastupom, pjevala sam dvije pjesme i dobro je prošlo. Jako smo zadovoljni i Banja Lukom i svim ostalim gradovima. Ipak X Faktor je svjetski poznat show i nekako kandidati su se upravo čuvali. Evo, ja sam malo pre bila i u sobi ovdje gdje kandidati nastupaju. Baš jedna devojka rekla, ja sam samo čekala X Faktor. Tako da nam je jako drago što je veliki odziv. Učesnike ove godine očekuju mnoga iznenađenja. Žiri sastavljen od vrhunskih muzičara i 5 faza takmičenja. Predaudicije, audicije, bootcamp, kuće sudija i emisije uživo. Ovo je najveći show, usuđujem se reći, u svijetu. Jedini koji je na takav način napravio iskorak u svijetu entertainmenta i znamo već koliko je donio super zvijezda na globalnom nivou i u Velikoj Britaniji, u Americi i ostalim zemljama. Svjedoci smo da je prva sezona X Faktora u regionu prošla jako dobro. Konkurencija i broj gledalaca je impozantan. Procjenjuje se da će preko 18 miliona ljudi ove godine pratiti ovu uzbudljivu muzičku avanturu u kojoj će se najveći pjevački talenti boriti za prestižne nagrade i kvalitetan početak karijere.